Dobroveče, ja sam Aleksandra Arsović i gledate vesti Narodne televizije. Evropska unija, Beograd i Priština mogu i o promeni granica, ali da to ne postane model za druge. Haradinaj, ne treba nam kreativnost za novo dizajniranje granica. Evropska komisija, Srbiji i Kosovu treba dati prostor da se dogovore o normalizaciji odnosa. Porošenko, ne dolazi u obzir nikakva federalizacija zemlje. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je danas da podržava sve razgovore koji vode rešenju u odnosima Srbije i Kosova, ali da treba biti oprezan da to rešenje ne izazove nestabilnost drugde u regionu. Merkel je na konferenciji za novinare sa hrvatskim premijerom Andrejem Plenkovićem potvrdila da se sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom razgovarala o situaciji između Srbije i Kosova. Merkel je ranije ovog meseca rekla da neće biti promjena granica na Balkanu. U međuvremenu je savjetnik Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Bolton rekao da Sjedinjene države ne isključuju teritorijalne korekcije između Srbije i Kosova, dok je Evropska komisija saopštila da Beogradu i Prištini treba dati prostor da se dogovore o sadržaju sporazuma o normalizaciji odnosa. Plenković je na konferenciji za novinare sa Merkel rekao da je Hrvatska oprezna kada je reč o promjeni granice na Balkanu, jer bi to moglo uticati i na druge zemlje u regionu. Šiptarski premijer Kosova Ramuš Haradina je izjavio u Draču da se zalaže za očuvanje aktualne granica Kosova i da nema potrebe za kreativnošću u crtanju granica. Haradina je na skupu o ekonomskoj saradnji u regionu rekao da Kosovo ima svoje granice. Ima granicu sa Albanijom, Crnom Gorom, Makedonijom i sa Srbijom. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn, upitan o sporazumu Kosova i Srbije, kazao je da nije spreman da to komentariše i ponovio stav Evropske unije da ni jedna zemlja neće moći da uđe u Evropsku uniju ako ne reši nesuglasice sa susedima. Tači je rekao da su zapadni partneri otvoreni za kreativna i progresivna rešenja kako bi se došlo do dogovora Beograda i Prištine. Ministar inostranih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da se Srbiji pruža istorijska prilika da dobije nešto za svoj narod i građane na Kosovu i Metohiji. On je naveo da će se tek voditi dijalog Beograda i Prištine i iznositi moguće rešenja. Upitan zna li šta su pričali američki predsjednik Donald Trump i nemačka kancelarka Angela Merkel govoreći o Zapadnom Balkanu, Dačić je kazao da je teško razgovarati o Zapadnom Balkanu, a da se ne razgovara o Kosovu. Još je rano da se spekuliše o sadržaju eventualnog dogovora Beograda i Prištine, ali svaki dogovor koji postignu dve strane mora da bude specifično krojen samo za pitanje odnosa Srbije i Kosova, da ne postane model za druga pitanja i mora da doprinese regionalnoj stabilnosti i napretku regiona ka Evropskoj uniji, navode diplomatski izvori u Briselu za Tanjug. Izjava evropskog komesara Johannesa Hahna da bi Srbiju i Kosovo trebalo pustiti da sami nađu rešenje za kosovsko pitanje, pri čemu ne bi trebalo isključivati bilo koju opciju, a koje bi trebalo da bude podržano od strane svih u Evropskoj uniji, ne odnosi se direktno na promjenu granica, niti na bilo koje konkretno rešenje, objašnjavaju upućeni izvori. U Evropskoj uniji kažu, navodi Tanjug, da je još rano da se spekuliše o sadržaju eventualnog dogovora Beograda i Prištine, što podrazumeva i stav Unije o mogućem pitanju korekcije granica kao rešenju za sveobuhvatnu normalizaciju odnosa Srba i Albanaca. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Evropska komisija smatra da Srbiji i Kosovu treba dati prostor da se dogovore o sadržaju sporazuma o normalizaciji odnosa, saopštila je njena portparolka Maja Kocijančić. Na konferenciji za novinar u Briselu ona je rekla da Evropska unija kao posrednik u dijalogu ne može komentarisati moguće elemente sporazuma, ali da će nastaviti da intenzivno radi sa obe strane na sveobuhvatnom i održivom sporazumu koji će podržati međunarodna zajednica. Portparolka komisije je više puta ponovila da trajno rješenje znači izvedivo i održivo realistično rješenje u skladu sa međunarodnim pravom. Na ponovljena pitanja novinara da li Evropska unija prihvata promjenu granica, zamjenu teritorija i etnički čiste teritorije, ona je rekla da ne želi da ulazi u spekulacije i detalje u ovoj posljednjoj fazi dijaloga koja je počela prošlog leta. Dodala je da je komesar za proširenje Johannes Hahn rekao da je dobio uveravanja predsjednika Srbije i takozvanog Kosova Aleksandra Vučića i Hašima Tačija da će sporazum biti specifičan i krojen po meri odnosa Srbije i Kosova, a ne presedan.
Ona je navela da je najviši prioritet Evropske unije zajedničko delovanje na trajnom miru između Srbije i Kosova i u regionu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Mladen Ivanić, rekao je da, dok ne bude imao sve informacije, neće da komentariše zabranu ulaska u Bosnu i Hercegovinu ruskom piscu Zaharu Prilepinu ili smatra da Obaveštajno-bezbednosna agencija Bosne i Hercegovine nije mogla doneti takvu odluku. On smatra da takve odluke mogu donositi samo politički organi i izvršne vlasti, resorno ministarstvo ili savet ministara, a nikako bezbednosna agencija. Govoreći o napadu na novinara BN televizije Vladimira Kovačevića, Ivanić je rekao da se nada da će Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske brzo razrešiti taj slučaj jer je od presudne važnosti. Ministar odbrane Rusije, general armije Sergej Šojgu, najavio je možda do sad najveću vojnu vežbu na svetu. U svakom slučaju sigurno najveću od 1981. i čuvenih tadašnjih sovjetskih vojnih manevara Zapad 81. Vežba je rusko-kinesko-mongolska i održat će se pod nazivom Vostok 2018 od 11. do 15. septembra. U nju će biti uključeno 300.000 vojnika i 36.000 tenkova, drugih oklopnih vozila i borbenih sistema. A nad bojnim poljem će biti preko 1.000 helikoptera, aviona i bespilotnih letelica. Ruski ministar odbrane je precizirao da će do početka Vostoka 2018 biti izvedeno 16 pripremnih vojnih vežbi. Predsjednik Ukrajine Petar Porošenko izjavio je da nipošto neće dozvoliti da njegova zemlja, koja je sada unitarna država, pređe na federativno uređenje. Bila je to njegova reakcija na upozorenje predstavnika zvaničnog Kijeva u pregovaračkoj podgrupi za Donbas za humanitarna pitanja, da je na federalizacija jedini način da se Ukrajina spasi od raspada. Porošenko tvrdi da bi federalizacija sigurno dovela do raskola i raspada države. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.